20. juna, na dan godišnjice početka borbe Evropske zajednice protiv bolševizma, u Beogradu je održan pomen palim srpskim borcima za spas Srbije od komunizma. Tom prilikom uzeli su učešća predsjednik vlade general Milan Nedić, članovi srpske vlade i izaslanici nemačke vojske i generalnog opunomoćenika za jugoistok. Nad grobovima naših palih junaka govori predsjednik Beogradske opštine ministar Dragi Jovanović.